Poštovani predstavnici medija, Bošnjačko nacionalno vijeće uputilo je danas Europskoj uniji, OEBS-u i Savjetu Europe zahtjev za uspostavljanje specijalnog statusa za Sandžak kao model za rješavanje bošnjačkog i sandžačkog pitanja. Polazeći od neoduđivog prava na samoopredeljenje, slijedeći politiku mira, tolerancije i saradnje sa drugim narodima, a u cilju očuvanja nacionalne samobitnosti i zaštite individualnih i kolektivnih prava bošnjačkog naroda u Sandžaku, Izvršni odbor Bošnjačkog nacionalnog vijeća na svom zasjedanju održanom 23. maja 2019. godine donio je odluku o pokretanju inicijative za rješavanje statusa bošnjačkog naroda i statusa Sandžaka. Predmetnom inicijativom zatraženo je uspostavljanje specijalnog statusa za regiju Sandžak kao model za rješavanje statusa bošnjačkog naroda i statusa regije Sandžak. Ovu inicijativu već smo uputili kao zvaničan zahtjev državnim organima Srbije i Crne Gore. Specijalni status Sandžaka predstavlja projekat od šireg međunarodnog značaja u procesu evropskih i NATO integracija zemalja Zapadnog Balkana. Sandžak, u kojem su konstitutivni narodi Albanci, Bošnjaci, Crnogorci i Srbi, treba biti nukleus regionalne stabilnosti i saradnje na Balkanu. Specijalni status Sandžaka predstavlja efikasno rješenje političkih i teritorijalnih sporova između susjednih država i naroda na Balkanu. Za ovaj projekat je posebno zainteresovan bošnjački narod u Sandžaku, čija je politička egzistencija dovedena u pitanje. Republički organi Srbije i Crne Gore više od 100 godina na teritoriji Sandžaka neodgovorno, nelegalno i nelegitimno vrše vlast. Srpske oružane snage nad Bošnjacima i Albancima u Sandžaku imaju isključivo represivnu funkciju. Nakon raspada bivše socijalističke federativne republike Jugoslavije, status Bošnjaka i Sandžaka nije riješen. Bošnjaci ne prihvataju ovakav težak i neizvestan položaj i ne slažemo se sa postojećim stanjem. Bošnjacima su neophodni efikasni zaštitni mehanizmi i institucije da bi osigurali biološki opstanak i političku egzistenciju u Sandžaku. Hvala. Može pitanje? Reći vam da Bošnjačko nacionalno vijeće radi u punom kapacitetu. Njegov rad je usmeren na osnovu zakona i na osnovu akata Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Pored toga, na osnovu platforme predizbornog izbornog procesa, na osnovu izbornih rezultata i na osnovu sporazuma o saradnji dve izborne liste. U tom sporazumu o saradnji stoje određene članovi kao član 6 koji definiše minimum nacionalnih prava, zaštite nacionalnih prava Bošnjaka.